Ja sam Viktor Ivančić, podupirem Lupigu zato jer je to jedan od zadnjih preostalih kritičkih medija u Hrvatskoj. Lupiga se dosljedno suprotstavlja vladajućem nacionalizmu, a onda i vladajućem nacional-žurnalizmu koji je preplavio domaće medije. Bez takvih punktova otpora naša novinarska profesija u Hrvatskoj će biti potpuno izgubljena i pretvorena u neku bezveznu servisnu djelatnost. Tim više jer je Ministarstvo kulture osudilo na smrt neprofitne medije. Mi smo naprosto dužni suprotstaviti se tom streljačkom stroju. Stoga poduprite Lupigu jer tako podupirate kritičko novinarstvo. Podupirati kritičko novinarstvo znači boriti se za slobodu i boriti se protiv uniformiranog društva.